Mičić na lokalnim izborima u oktobru podržava 12 članica Saveza za Semberiju, SDS, PDP, NDP, Stranka za pravdu i red, SRS Republike Srpske, SNS, Savez za novu politiku i reformska stranka, SRS 9. januar, Snaga nove generacije, Snaga naroda i Udruženje penzionera, čiji su kandidati prisustvovali skupu. Mičić na lokalnim izborima u oktobru očekuje osvajanje najmanje 20 od 31 odborničkog mjesta u Bijeljini, te ističe da je važna i pobjeda odborničkih lista svih 12 stranaka okupljenih u Savezu za Semberiju zbog buduće stabilne skupštinske većine. Ja nemam potrebe da govorim šta smo sve uradili u Semberiji u prethodnih 10 godina, 11, koliko smo zajedno, jel to se vidi? Vidi se da smo uradili kanalizaciju o kojoj se pričalo 50 godina, i škole, i infrastrukturu, i puno, puno, puno toga. Naravno, ja nemam snage da zajedno s vama nastavim razvoj grada Bijeljine. Ima puno toga što treba raditi. Prije svega, mislim da je jedan od glavnih projekata, s obzirom da smo imali dvije teške poplave 2010. i 2014. iako nije direktna nadležnost gradske uprave da radimo na zaštiti od poplava i da zaštitimo Semberiju za narednih 100 godina, i to je prvi prioritet. Lider SRS Republike Srpske Milenko Mihajlica rekao je okupljenima da će pobjeda u Bijeljini biti uvod u promjenu vlasti u Republici Srpskoj, ako ne prije, onda najkasnije 2018. godine. U ime PDP-a predsjednik gradskog odbora ove stranke Slaviša Marković rekao je da ova koalicija brani Bijeljinu od Banja Luke i istakao čvrstu podršku PDP-a Mičiću u oktobru. Predsjednik NDP-a Dragan Čavić kritikovao je politiku vlasti okupljene oko SNSD-a i rekao da je siguran u njihov izborni poraz u Bijeljini, Banja Luci, Trebinju i Doboju. Mičiću ne treba podrška nas koji smo šefovi političkih stranaka, on ima podršku građana Bijeljine, to je pokazalo proteklo vrijeme i sama Bijeljina svojim izgledom danas i prije 15 godina. Oni koji to prepoznaju i žele da vladaju resursima koje nisu gradili, a koje nisu opljačkali jer nisu uspjeli da vladaju, ona principu na kojem funkcionišu svi protekli 10 godina upravljanja republikom, a to je princip star još od Rimljana, divide et impera, zavadi pa vladaj, žele da je vladaju Bijeljinom. Predsjednik SDS-a Mladen Bosić rekao je za Mičića da je oslonac ove stranke, a da je Bijeljina oslonac Republike Srpske i da je zbog toga izborna pobjeda u ovom gradu važna. Najvažnije je da se ne uvrijedi Dragan Čavić, da u Bijeljini sačuvamo slobodu naroda Semberije i Bijeljine. Jer moram da vam kažem šta stoji pred vama. Pred vama stoji bitka za slobodu Semberije. Za slobodu građana da Semberijom i Bijeljinom ne bi vladali tajkuni iz Laktaša i Banja Luke, da ne postave ovdje svoje marionete koje će konopcima kontrolisati. Promocija Mičića održana je u amfiteatru turističkog kompleksa Etno sela Stanišići, a učesnici su minutom ćutanja odali počast srpskim žrtvama hrvatske akcije Oluja.